Udruženje Otvoreno srce posjetila je Nataša Cvjetković, predsjednica Skupštine opštine Šid, i Biljana Krč, pomoćnica predsjednika opštine zadužena za socijalna pitanja. Tom prilikom donele su za decu sa smetnjama u razvoju koja dolaze u ovaj radosni kutak, to jest produženi boravak, poklone i picu, a mališani su uzvratili svojim crtežima koji su nastali tokom druženja. Predsjednicu Skupštine opštine Šid pitali smo. Šta je povod za ovu posjetu? Povod je pre svega ljudski. Svi znamo i mislim da već ceo grad zna koliko je plemenito ovo što rade vaspitači u udruženju Otvoreno srce. Ja sam evo prosto izrazila želju da jedan dan provedem sa ovim mališanima i sa njihovim vaspitačicama Jovanom i Silvijom i da im na taj način dam podršku za ono što oni rade. Predsjednica ovog humanog udruženja odnedavno radi i kao vaspitač sa decom u okviru javnih radova koje finansira Nacionalna služba za zapošljavanje, a mi smo je pitali šta za njih znače ovakve posete. Jako nam je drago da su ljudi prepoznali naš rad i da vide u nama potencijal. Želimo da radimo, možemo, imamo uslove. Jedino su nam financije potrebne i nadam se da će ljudi vidjeti i da će nam pomoći. Radosni dečiji kutak postoji od nedavno u okviru kog deca rade domaće zadatke, druže se, a omogućeno im je i da dobiju i jedan obrok.